Za večerašnji doček pravoslavne nove godine u Banja Luci nastupit će jedna od najpoznatijih pjevačica etno muzike Bilja Krstić i njen Bistrik orkestar, kao i mlada etno pjevačica iz Crne Gore Branka Zečević. Kao gosti nastupit će mladi talentovani pjevači Pavlina Radovanović sa Kosova i Metohije i Danilo Milosavljević iz Banja Luke, saopšteno iz gradske uprave. Program počinje u 21 čas na šetalištu kod Hrama Hrista Spasitelja. U ponoć će u hramu biti služen moleban na Svetog Vasilija. Moleban će služiti episkop Banjalučki Jefrem. Novu godinu po julijanskom kalendaru dočekuju Srpska, Ruska, Gruzijska pravoslavna crkva, Sveta Gora i Jerusalimska patrijaršija. Služenje molebana tačno u ponoć u hramovima na području Prijedorske regije biće obilježena pravoslavna nova godina. U opštini Novi Grad, osim večernjeg bogosluženja kojim se crkva moli za blagoslov u nastupajućoj godini, tradicionalno na trgu organizovan je zabavni program. Na centralnom gradskom trgu u Bijeljini u novogodišnjoj noći nastupit će Amadeus Band, a veselo će biti i u brojnim kafićima, restoranima, hotelima. Najveći broj građana proslavu pravoslavne nove godine organizovaće u svojim domovima. Za pravoslavnu novu godinu tradicionalno je pripremljena praznična trpeza i svečarsko okupljanje porodice i prijatelja za doček kako bi se očuvala tradicija. Planirala sam da to provedem u krugu svoje porodice, da proslavimo to zajedno svi i ako nam ne bude hladno, mi ćemo svakako malo da se prošetamo. Obilježavam kao i do sada uvijek svečano je okićen i badnjak još i sve što tiče toga. To je naša tradicija i to je pravo i to treba da obilježavam. Obilježavam, idem u dvorove u Globus. To je lijepo. Kako društvo imate? Super društvo će biti, muzika. Večera dobra, piće, veselje sa svojim drugarcama, drugovima. Proslav ćemo. Najmasovnija zabava večera se očekuje na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića, gdje će nakon lokalnih DJ-eva nastupiti Amadeus Band. Biće tu Amadeus Band, negdje oko 22 časa će početi koncert i sa tom grupom Semberci će ući u novu pravoslavnu novu godinu. A prije toga ovdje će također biti muzika sa DJ-ima koji će uveseljavati i zabavljati sve Semberce koji budu došli. Za doček pravoslavne nove godine restorani i hoteli su već prije nekoliko dana popunili rezervacije. Obično smo Srpsku novu godinu slavili u hotelu, ovdje u restoranu, da tako kažem. Međutim, ove godine nam se malo veći broj javio od očekivanog, pa smo prebacili proslavu u našu veliku svečanu salu i mislimo da će zaista i ove godine biti dobar provod kao i prethodnih godina. Za doček pravoslavne nove godine obezbjeđene su pored muzike topli napici, čaj i kuvano vino, a prijatno vrijeme postaći će mnoge Semberce da se pridruže dočeku na otvorenom. Doček pravoslavne nove godine organizovan je i u gradovima i opštinama Dobojske regije. Bliže se kraj Dobojskoj zimskoj čaroliji, čiji je program obilovao kulturnim i zabavnim događajima za sve generacije. Posljednja u nizu aktivnosti doček je pravoslavne nove godine. Koncert Igora Vukojevića, ono što mi je žal, da Ćana neće moći da bude večera sa građanima grada Doboja iz razloga zdravstvene prirode. Nova godina po julijanskom kalendaru biće dočekana i na trgu pravoslavlja u Derventi. Program počinje u 20 časova za kada je zakazano druženje najmlađih sa djedom Razom, nakon čega će uslijediti koncert Peđe Medenice. Prisutni će imati priliku i da uživaju u tradicionalnoj igri i pjesmi u izvođenju članova Kulturno-umjetničkog društva Mladih Bosiljak, a u ponoć će biti organizovani vatromet. U Derventi je tradicija da se pravoslavna nova godina, hajmo reći, organizovano dočeka. Pozivam i građanstvo i Dervente, a i okruženja da se nađemo na tom prostoru, da se družimo i svi zajedno uz vatromet jednim drugima i čestitamo pravoslavnu novu godinu. Svečano na otvorenom uz kuvano vino, čaj i muziku, novo ljeto dočekaće i Stanarčani. Uz taktove zabavne, narodne i izvorne muzike. Tradicionalni doček pravoslavne nove godine će početi u 21 čas na platovu ispred zgrade opštine.
Na tom trgu će početak pravoslavne nove godine biti obilježen uz zvuke crkvenih zvona i uz vatromet. U Tesličkoj kinosali nastupaće etnogrupa Traga. Na trgu će biti upriličen vatromet. U Prnjavoru će tačno u ponoć biti služena liturgija, dok u Petrovo organizovanog dočeka nove godine po julijanskom kalendaru neće biti. U opštinama istočnom Sarajevo i Pale večeras će biti organizovan doček pravoslavne nove godine na otvorenom na Trgu Republike Srbije u istočnom Novom Sarajevu. Od 22 časa nastupit će Bane Mujićević, dok će u Olimpijskom parku u Palama građane zabavljati Boris Režak. Kao i svih ranijih godina, za sve one koji nam se pridruže, koji žele s nama zajedno da dočekamo pravoslavnu novu godinu, obezbeđeno je besplatno kuvano vino i evo rukovodstvo opštinske uprave Istočno Novo Sarajevo ove godine je donijelo odluku da neće biti novogodišnjeg vatrometa, jer smo svjesni činjenice kako pirotehnička sredstva i eksplozije utiču na djecu sa posebnim potrebama. Mislim stvarno da su i Paljani i građani Istočnog Sarajeva se zaželjeli takvih manifestacija, koncerata na otvorenom. Tako da, evo, stvarno sa oduševljenjem možemo konstatovati da imamo priliku našim građanima i naravno gostima, turistima, strancima da ponudimo sve ovo. Pravoslavna nova godina u Brčkom će biti obilježena proslavom na otvorenom ispred spomenika srpskim braniocima. Nastupaće grupe Patrola 076 i lokalna folklorna udruženja. Proslava počinje u 21 čas, a pokrovitelj dočeka je Siniša Milić, predsjednik Skupštine distrikta. Spremili smo prigodan program. Biće besplatno kuvano vino za sve naše goste, za sve naše sugrađane, sve one koje odluče da nam se pridruže na proslavi ovdje. Nastupaju dobro poznate estradne zvijezde Jelena Grubačić i Dane Svilar uz orkestar bend Patrola 076 i siguran sam da će biti jedna lijepa žurka, jedno lijepo okupljanje, jedno lijepo druženje i zajednički ulazak u pravoslavnu novu godinu. U planu je i nastup folklornih ansambala iz Brčkog. Siguran sam da će biti amaterskog folklora i u publici i da će cjelokupan program biti prilično kvalitetan i nadam se da će naši sugrađani uživati. Na Trgu Kralja Petra u Foči biće organizovan doček nove 2023. godine po julijanskom kalendaru. Građani će moći da uživaju uz ansambl Boemi iz Užica i kuvano vino od 22 časa. U hramu Svetog Save u Foči u oči Malog Božića pola sata prije ponoći služit će se moleban za blagosloveno novo ljeto Gospodnje. To je ansambl koji je više puta boravio u Foči sa izuzetno kvalitetnim muzičarima. Jedni su zaposleni na Muzičkoj akademiji u Beogradu, drugi u Narodnom pozorištu u Užicu, a većina njih su članovi i Big Benda Radio Televizije Srbije, tako da očekujemo da ćemo imati kvalitetan program prilagođen ovome događaju. Naroda će biti sigurno.